Sva pitanja vezana za trudnoću, ali i negu beba, kao i dece do 5 godina starosti, građani Kragujevca mogu postavljati iskusnim patronažnim sestrama Doma zdravlja na telefon 335-476. Saveti vezani za trudnoću, porođaj, ali i negu i zdravlje dece dostupni su svakog dana, vikendom i praznicima 24 sata. Ovaj projekat pod nazivom Deca Srbije finansira Fond zdravstvenog osiguranja u 11 gradova Srbije. Svi su slobodni da pozovu, bilo da su mame ili tate u pitanju, bake, deke, kogod ima neku nedoumicu, bilo kakvu, može da se javi od 00 do 24 svakog dana, znači subotom i nedeljom i praznikom pokrivenost je potpuna. Taj telefon će biti u opticaju i dalje. Mi smo radili do sada samo prepodne i svojevremeno i popodne, a od sada radimo znači tokom cela 24 sata. Patronažne sestre bit će prepoznatljive i po novim uniformama. Ovo je inače prvi put za 45 godina koliko postoji ova služba u Kragujevcu da u posete porodicama sa novim članovima odlaze u uniformama. Polivalentna patronažna služba od 3. marta ove godine ima svoje terenske uniforme. U opremanju patronaža učestvovalo je više donatora koji su pomogli da ostvarimo svoju dugogodišnju ideju, jer patronaža prvi put ima svoje uniforme. To u mnogome pomaže i radu na terenu, gde svaka će sestra biti prepoznata na svom mikrorejonu i mogu da vam kažem da su reakcije naših korisnika pozitivne. Sa novim uniformama i opremom, ali i novim obavezama, 26 patronažnih sestara Doma zdravlja svakodnevno brine o zdravlju i nezi novorođenih beba, pre svega u edukaciji porodice, ali trudnica. Inače, u telefonskom savjetovalištu angažovano je 19 patronažnih sestara.